Dobrodošli u vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Situacija na Kosovu i Metohiji biće tema vanredne sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, koja je na zahtev Srbije zakazana za večeras u 21 čas. Sednica će, prema informacijama koje ima šef srpske diplomatije Ivica Dačić, biti otvorena za javnost. Srbiju će predstavljati predsednik Aleksandar Vučić, koji je, govoreći o odluci Prištine da zabrani upotrebu dinara na Kosovu, rekao da će o tome govoriti u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija i da će neke od kvalifikacije izgovoriti prvi put. Navodi se da je na teritoriji Kosova i Metohije u toku kulminacija dugotrajnih i dobro isplaniranih i sistematskih akcija takozvanog rukovodstva kosovskih Albanaca, kojom se Srbi namerno podvrgavaju nepodnošljivim životnim uslovima. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su M.B. starosti 22 godine zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa njegove kuće u okolini Stare Pazove, policija je u pomoćnoj prostoriji pronašla 1010 grama belog praha za koje se sumnja da je amfetamin. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici, M.B. je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Dobar geografski položaj i infrastruktura u opštini Stara Pazova uslov su za razvoj privrede. Prilikom prošlonedeljne posete fabrici Milbauer u industrijskoj zoni, Aleksandar Vučić, predsednik Srbije, je primetio da je pre nekih 8 godina ovde bila jedna, dve hale, sada čitav industrijski park, industrijski grad je nikao u Staroj Pazovi. Ovde u Staroj Pazovi je bilo nezaposlenih 4570 pre samo 10 godina. Danas je svega 900 ljudi nezaposleno, rekao je Vučić. Osvrćući se na stanje zaposlenosti i zapažanje predsednika države, predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović objasnio je da od 900 ljudi na birou veliki je broj socijalno ugroženih koji primaju socijalnu pomoć, a u stalnom radnom odnosu je 27.000 građana. Klimatske promjene se u poljoprivredi i te kako osjećaju. Zime su sve toplije i sa manje padavina, što svakako nepovoljno deluje na voćke. Pojedine voćne vrste su, upozoravaju stručnjaci, tokom novembra i decembra ponovo cvetale, pa se nisu dobro pripremile za zimsko mirovanje. Kako je izostao duži period sa niskim temperaturama u nekim delovima zemlje, na voćkama su se već formirali pupoljci. Proizvođačima se savjetuje da završe zimsku rezidbu, zaštite voćke preparatima bakra i provere da li u njihovim zasadima ima glodara i poljskih miševa. Rezerve krvi od početka godine su smanjene, rekla je Mirjana Knežević iz Instituta za transfuziju krvi. Najviše nedostaje nulta i A krvna grupa. Od ponedeljka je prikupljeno 900 jedinica krvi, a na nedeljnom nivou potrebno je 1800 do 2000 jedinica. Operacije se za sada ne odlažu, napomenula je Knežević i navela primjer da je za operaciju kuka ili srca potrebno i do 5 jedinica krvi. Mi nikako ne uspevamo da povećamo tu rezervu, bez obzira na to koliko jedinica krvi prikupimo, jer zaista su potrebe velike. U ovom momentu najviše nedostaje nulta krvna grupa, kako pozitivna, tako i negativna, ali i A krvna grupa, s obzirom na to da su nulta pozitivna i A pozitivna krvna grupa najčešće u našoj populaciji i najpotrebnije. Najveći broj pacijenata je upravo tih krvnih grupa, kaže Kneževićeva. Zbog redovnog usklađivanja akciza dva puta godišnje u januaru i potom za 6 mjeseci u julu, cigarete pojedinih proizvođača u Srbiji su već krajem januara i početkom februara poskupele, dok će drugi proizvođači podići cene od 12. januara. Nakon ovih poskupljenja potrošači će najjeftinije pakovanje plaćati 340 dinara, a najskuplja paklica će koštati 620 dinara.
Odbojkašice Jedinstva nisu uspele da se plasiraju u polufinale Kupa CEV jer su izgubile u revanš meču četvrtfinala u švajcarskom Neuchâtelu sa 3-1 po setovima 25-23, 20-25, 25-19 i 25-18 u regularnom delu i potom 15-13 u takozvanom zlatnom setu. Bilo je potrebno Jedinstvu vremena da se adaptira na gostujući teren, pa ne čudi da je domaćin bio u prednosti tokom uvodnog perioda. Ipak morao je Neuchâtel i tekako da se pomoči kako bi stigao do vođstva, s obzirom na to da je prvi set okončao u svoju korist sa 25-23. Nastavio je domaćin sa nešto boljom igrom i u drugoj deonici i već na startu poveo je sa 7-2 i sve do sredine ovog seta održavao je prednost. Ipak pri rezultatu 18-15 u korist tima iz Švajcarske, šampion Srbije je ubacio u petu brzinu i napravio je seriju od 10-2 koja mu je donela izjednačenje. Iako je delovalo da će rezultat iz prethodnog seta demoralisati domaće odbojkašice, to ovde nije bio slučaj. Neuchâtel je u naredna dva seta podigao nivo svoje igre, rano je stizao do rezultatske zalihe i na kraju je okončao utakmicu u svoju korist, što je značilo da će o putniku u polufinale odlučiti zlatni set. Ponovo je ekipa iz Švajcarske bolje otvorila odlučujući set i povela je sa 5-2 i 7-5. Međutim, odmah su izabranice Jove Cakovića uhvatile priključak i u završnici su uspjele da stignu do izjednačenja 12-12. Nažalost, Neuchâtel je u tim momentima bio za nijansu istrajniji i sa 15-13 plasirao se u polufinale Kupa CEV. Do kraja sedmice veoma toplo, u subotu i do 23 stepena, na Balkanu i u Srbiji pretežno vedro, a sa Mediterana će stizati topla vazdušna masa. Jutarnja temperatura od minus 1 do 9 stepeni, najviše dnevno od 15 do 20. U Staroj Pazovi više sunčanih perioda nego danas i toplije do 19 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.